Ministarka poljoprivrede, doktorka Snežana Bogosavljević-Bošković, prisustvovala je na Zlatiboru 6. seminaru Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe Republike Srbije i prvoj regionalnoj konferenciji savjetodavaca Jugoistočne Evrope. 6. seminar i prva regionalna konferencija savjetodavca Jugoistočne Evrope organizuju se kako bi se savjetodavci upoznali sa izazovima koji čekaju Srbiju na putu ka Evropskoj uniji u oblasti poljoprivrede, kao i radi kontinuiranog usavršavanja i inoviranja znanja, rekla je ministarka Bogosavljević-Bošković. Ovo savjetovanje ove godine će biti posebno važno jer nas sljedeća godina očekuje sa mnogo izazova. Jedan od tih izazova je svakako priprema za početak korištenja sredstava iz IPARD programa. Očekujemo da će nam ova sredstva biti dostupna već krajem sljedeće godine. A zadatak savjetodavaca je da našim poljoprivrednicima predoče o čemu se radi, da im ukažu na to da su to nepovratna sredstva i da ih edukuju kako da samostalno sa svojim projektima apliciraju za ta sredstva. To će biti itekako važna i značajna podrška našoj poljoprivrednoj proizvodnji. Zadatak savjetodavaca je da poljoprivrednike edukuju kako da samostalno sa svojim projektima apliciraju za sredstva kod predpristupnih fondova Evropske unije, istakla je Snežana Bogosavljević-Bošković. Seminar poljoprivrednih stručnih savjetodavnih službi Republike Srbije ove godine održava se 6. put po redu. Polako postaje tradicija. Ove godine u okviru ovog seminara biće održana i prva regionalna konferencija savjetodavaca Jugoistočne Evrope. Osnovni cilj jeste obuka i usavršavanje poljoprivrednih savjetodavaca. U tom smislu i u tom cilju danas i narednih dana sa nama će ovdje biti stručni ljudi iz domaćih i inostranih naučno-istraživačkih i obrazovnih institucija. Sami znamo koliko je važno da savjetodavci u oblasti poljoprivrede imaju kontinuitet u dobijanju najnovijih naučnih istraživanja, najnovijih podataka iz dobre poljoprivredne prakse iz Evrope i iz sveta, jer oni su nam ti koji su u neposrednom kontaktu sa poljoprivrednicima, svakodnevnom kontaktu. Trodnevni seminar završava se 20. novembra, a organizuje ga Institut za primjenu nauke u poljoprivredi pod pokroviteljstvom Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, Ministarstva poljoprivrede SAD-a i projekta EU FADN.